Mihajlović je, pa opet Putinčanin. Dobro je probio Vukajlović, centrirao kroz peterac i da lopta ka Čečariću, ali Andreja Stojanović je dobro postavljena. Stojanović je bolji od Radničkog, ovde 2-0. Pala je lopta tamo kod Šarića, onda Đeković, pored gola. Ovo je bilo nekako iznuđeno rešenje Đekovića, ali eto u trećem minutu malo je falilo da minusa stigao. Prednost rivala preko Saše Marjanovića, a onda je Štulić u 80. minutu doneo pobedu svom timu od 3-2. Ide Mićin, Savić ipak je uspeo da je odigrao ovom loptu. Šut sa distance, ide lopta pravo u Stevanovića, prva njegova intervencija. Probao je Šarić, Saša Marjanović za Stefana Marjanovića. Stefan Jovanović samo za Škrbića, Škrbić pa Cvetković. Nije šutirao Cvetković, evo šanse za Sašu Marjanovića, 1-0. 15. minut, Radnički vodi u Kruševcu, Saša Marjanović je strelac. I ovaj napad brzo završen u nekoliko poteza. Bio je strelac u oba meča protiv Radničkog u tom ligaškom delu. Jamkamp za Škrbića, evo Mićina pravo u Savića. Škrbić se nije razumeo da li sa Cvetkovićem tamo. Niko od njih nije uspio. Jamkamp. Evo Škrbića od stative, 30. minut, 2-0. Koliko su samo nedostajali pogoci Miljana Škrbića na Radničkom ove sezone. Zbog povrede propustio je najveći deo sezone. Potrebno je vreme naravno da nađe pravu formu. Gol u 30. minutu, centrirat će Krstić. Svi igrači van kaznenog prostora. Skočio Čečarić, Stevanović kratko odbio, Putinčanin je tu. Da li je bilo igranja rukom? Da li je ovo 11-erac za napredak? Jeste. Varga je odigrao rukom u 39. minutu. Pregledat će ovaj snimak. Simović. Ne zna. Lopta je pogodila Vargu u ruku. Nema penala. Nema 11-erca. Promenio je Novak Simović svoju odluku. Pavle Tomić i Nemanja Petrović razgovara sa Vargom. Biće crveni karton. Troši, trčeći konstantno napred i nazad, što on generalno radi. Lopta ka Čečariću, Etongu je tu, nije se baš najbolje snašao. Čečarić, evo Đorđa Jovanovića, Đorđe Jovanović, šanse, Bastajić 2-1. Tri minuta predviđena za nadoknadu su istekla, ali još uvek je trajao ovaj napad. I Bastajić postiže pogodak, smanjuje za ostatak svog tima. Prvo poluvreme ovog srpskog El Klasika zaslužilo je prelaznu ocenu. Tu nema dileme. Evo kako je Đorđe. Videli smo tri pogotka, videli smo dosuđeni pa poništeni 11-erac. Videli smo crveni karton za rezervistu u domaćem sastavu Nikolu Kneževića. Još nekoliko solidnih šansa. Neposredno pre nego što je Bastajić postigao taj gol, sada šut Šarića, Stevanović siguran. 48. minut pa Stefan Jovanović. Stefan Jovanović prišao Čečarić, Putinčanin iz prvog dodiralo, te prošla blizu gola kroz peterac, ali niko nije bio tu. Strelca gola za napredak, ide Bastajić, opet duel sa Jamkamom. Sada je centrirao, brani Stevanović. Đorđe Jovanović je došao nekako do ove lopte pored Pejovića. 56. minut. Bilo je ozbiljno, ali ne.
Bastajić. Pokušava Stefan Marjanović da ga stigne. I uspeo je, postavio se ispred njega. Bastajić, Šarić ima dosta prostora. Šarić lepo gađa Stevanović. Još lepše i bolje interveniše. 58 minute, sada je Šarić stavio na muke Stevanovića. U one prethodne dve situacije u 11... Stanković, Kerkez i Đeković skočili, Šarić, Bastajić, Pejović odradio veliki posao, Matić glavom, pa još jednom Pejović. Pritisak napretka, ide Mesarović, nije mogao da sačuva loptu, Stefan Jovanović je ukrao. Evo Čečarića, nije centrirao zastav. A Šarić... Pa Stanković. Jam kam. Evo Čečarića, brani Stevanović, onda se lopta odbila od fudbalera napretka i završila. Matić. Pa Bastajić. Centar šut Bastajića, nije mogao Čečarić. Šarić je probao je iskosa sa desne strane Stanković, ali nije bio precizan. Već je na terenu. Stefan Marjanović, novi napad napretka. Centar šut s desnog boka, Matić, dobra pozicija. 82. minut. Kerkez. Nije mogao Jovičić, Čečarić. Stefan Jovanović, lepo za Zogovića. Zogović smirio loptu. Zogović levom nogom gađa do prečke. Sreća saveznik Radničkog ovda. Kontakt Stevanovića. I Bastajića. U 90. minutu. Radnik 2-0. Posle ove pobjede, osme za ekipu Radničku nakon tri uzastopna poraza u šampionatu. Radnički je slavio, ima 32 boda.